Dobro jutro ljudi, prvi snijeg, malo ozbiljniji ove godine. 11. decembar, 8 sati, kad dinjača. Nasimo ovaj efekat zvani brisač. Ali je napadao, a? Op, op. Spomenik kadinjača se i ne vidi. Magla, snijeg, pada. Bez dobrih guma ne krećite. Što je najbolje, nastavlja da pada. Pozdrav ljudi, sad krećemo, se spuštamo niz kadinjaču. Da vidimo kako je s druge strane.